Da bismo se u modulu e-djelovodnik povezali sa Google Drive-om, potrebno je sa desne strane da kliknemo na inicijale i zatim na Google prijava, nakon čega biramo nalog sa kojim želimo da se povežemo i prihvatimo uslove Google-a tako što ćemo kliknuti na dozvoli. Sa desne strane vidimo da smo se povezali sa Google Drive-om i da sada kod naših inicijala stoji ikonica Google Drive-a. Sa leve strane u glavnom meniju pristupit ćemo dokumentima, zatim mojim dokumentima. U okviru folder strukture mojim dokumenti kreirat ćemo folder. Uneli smo naziv foldera, odabrat ćemo boju i ići na dugme sačuvaj. Ukoliko želimo da ovaj folder podelimo sa drugim korisnicima iz interne organizacije, kliknut ćemo na folder i zatim na akcije i na podeli. Odabrat ćemo osobu sa kojom želimo da podelimo ovaj folder i ići na dugme sačuvaj. Zatim, povezat ćemo folder sa Google Drive-a za folder iz kancelarka. Pristupit ćemo delu poveži Google Drive folder, odabrati folder iz Google strukture i kliknuti na sačuvaj. Folder sa kancelarka, koji se zove dokumenti sa Google Drive-a, smo već podelili. Ali da bi taj korisnik video i folder sa Google Drive-a, potrebno je da i njega podelimo. Kliknut ćemo na folder sa Google Drive-a, zatim ići na akcije i na podeli folder i uneti njegov mail sa Google Drive-a. I zatim ići na dugme sačuvaj. Sada će osoba sa kojom smo podelili folder sa kancelarka, to jest iz okvira kancelarka, videti i taj folder, a i folder unutar njega koji je sa Google Drive-a. Sada ćemo videti postupak povezivanja i u zajedničkim folderima, gde se malo razlikuje. Pristupit ćemo zajedničkim folderima, folderima koje vide svi iz interne organizacije, to je korisnici programa, i povezati određeni folder sa Google Drive-a. Odabrali smo folder i idemo na dugme sačuvaj. Da bismo ovaj folder podelili sa nekim, to je da bi drugi korisnik mogao da vidi, potrebno je da kliknemo na ikonicu Drive-a, i zatim da odaberemo nalog sa kojim želimo da podelimo ovaj folder. Da bismo se odjavili sa Google Drive-a u okviru e-delovodnika, potrebno je da kliknemo na naše inicijale sa desne strane i zatim na dugme izlaz.